Umorni od borbe sa nepravilnostima kože? Umesto da se boriš, počni da sarađuješ sa njom. Probaj novi Nivea Derma Skin Clear noćni eksfolijator. Klinički testirana Skin Clear kompleks formula je nežna prema tvojoj koži i podstiče njen prirodan proces obnove. Za prve vidljive rezultate u roku od 7 dana. Novo. Nivea Derma Skin Clear noćni eksfolijator.